Gledajući prvotimce, mališani iz Belegiša vredno treniraju ne bili jednog dana postali kao oni. Osjećaj kad postignu gol je neprocenljiv, utakmice se iščekuju s nestrpljenjem, tačnije trenutak kad se zakorači na teren u dresu kluba čije boje brane. Ja sam fudbal počeo da treniram sa 6 godina i volim da ga treniram. Lepo je na treninzima i počeo sam sa 6 godina da treniram fudbal i u porodici mi ne igra ni niko još fudbal. Počeo sam sa 5 godina i sa trenerom dobro i zadovoljan sam mnogo. Pripremamo se tako što prvo se zagrevamo pa onda sa loptom. Trenutno u omladinskom pogonu plavo-bele boje brani 80 fudbalera koji nastupaju u Novosadskoj sremskoj ligi. Odnedavno je uspostavljena i tehničko-poslovna saradnja sa školom fudbala Vojvodine, tako da fudbaleri kad napune 12 godina prelaze u fudbalski klub Podunavac. Počela je, da kažemo, ekspanzija, malo je bilo zatiše jedno vreme, ali je sad jedna velika ekspanzija što se tiče fudbala u Belegišu. Najviše zahvaljujući upravi kluba koja je, mislim, jedna od retkih koji su akcenat stavili na rad sa mlađim kategorijama i imamo maksimalnu podršku njih. Prvi tim fudbalskog kluba Podunavac sezonu u Vojvođanskoj ligi Grupa Jug završio je na 5. mestu. Sljedeće sezone cilj kluba je prvo mesto i omasovljavanje mlađih kategorija. Upravo se trudimo da mi sami stvaramo svoje fudbalere i da oni jednog dana dospeju do seniorskog tima. Uloga fudbala u svetu sporta je izuzetno značajna u smislu njegove promocije. To su prepoznali i čelnici Belegiškog Podunavca koji za svoj rad imaju potpunu podršku opštine Stara Pazova.